Dobro večer, želim uvaženi gledaoci pratiti Pljevljsku hroniku za ponedjeljak 10. april. Na samom početku najvažnije vijesti dana. Potpisan memorandum o razumijevanju između vlade, elektroprivrede i kompanije Chaiton Capital u pogledu stvaranja okvira za finansiranje i implementaciju investicionog plana industrijske infrastrukture u Pljevljima. Državni budžet garant za opštinske prihode. Uprava za gazdovanje šumama i lovištima prodala oko 60% ukupne drvne mase na prvom raspisanom javnom pozivu. Objavljen javni poziv za dodjelu podrške uvođenju inovacije za 2023. godinu. Seminar o medijskoj pismenosti namijenjen populaciji starijoj od 35 godina. Četvrti simpozijum audiologa u petak i subotu u Pljevljima. Pljevejski karatisti zapaženi na državnom prvenstvu za poletarce, pionire i nade. Vrijeme s jutra umjerena ili povećena oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Predsjednik vlade Dritan Abazović, izvršni direktor elektroprivrede Crne Gore Nikola Rovčanin i predstavnik kompanije Chaiton Capital David Allen potpisali su memorandum o razumijevanju između vlade elektroprivrede i kompanije Chaiton Capital u pogledu stvaranja okvira za realizaciju investicionog plana u industrijsku proizvodnju u Pljevljima. Potpisnici su u obraćanju medijima istakli da će ovaj projekat otvoriti nove razvojne šanse pljevljskog kraja, koje će biti podstaknute ukupnim direktnim ulaganjem od oko 700 miliona eura i otvaranjem više od 600 novih radnih mjesta. Izvršni direktor elektroprivrede Crne Gore Nikola Rovčanin je nakon potpisivanja memoranduma naglasio da je riječ o istorijskoj platformi za razvoj sjevera, konkretno Pljevalja, kroz valorizaciju resursa i potencijala u Pljevljima. Premijer Dritan Abazović izrazio je optimizam u vezi s novim investicionim zamahom u Pljevljima i zahvalnost prema gradu koji je dao puno Crnoj Gori. Ono što želim da naglasim jeste da je ovo nastavak jako dobrih kvalitetnih aktivnosti u cilju vraćanja dugova prema gradovima Crne Gore i prema državi Crne Gore. U kom smislu? Predstavnik kompanije Chaiton Capital David Allen istakao je da je riječ o projektima zbog kojih će se građani vraćati u Pljevlja, a ne odlaziti iz ovog grada. Projekat će pospješiti energetsku proizvodnju sa fokusom na zaštitu životne sredine, otvoriti nova radna mjesta i unaprijediti društveno-ekonomski ambijent za ovu i buduće generacije, a sve poštujući zakone Crne Gore i Evropske unije, kazao je Allen. Zajednica opština poslala je Skupštinskom odboru za ekonomiju predlog izmjena zakona o finansiranju lokalnih samouprava kojim bi se uvela norma da država garantuje opštinama svaki gubitak novca koji nastane izmjenom nekog zakona, kao i da ona ima retroaktivno dejstvo od 31. decembra 2021. godine, prenosi portal Vijesti. Zajednica opština poslala je Skupštinskom odboru za ekonomiju predlog izmjenu zakona o finansiranju lokalnih samouprava kojim bi se uvela norma da država garantuje opštinama svaki gubitak novca koji nastane izmjenom nekog zakona, kao i da ona ima retroaktivno dejstvo od 31. decembra 2021. godine, prenosi portal Vijesti. Kako su naveli, tada je usvojen paket zakona iz programa Evropa Sad, kojim je uveden neoporezivi dio zarade, čime su opštine izgubile dio prihoda, kao i egalizacioni fond koji pomaže najsiromašnijim opštinama. Kada se zakonom ili drugim propisom ukine određeni prihod opštine ili se utvrde obaveze kojima se umanjuje prihod ili se uvećava rashod opštine, država je dužna da taj prihod nadomjesti utvrđivanjem drugog naplativog izvora finansiranja. Do realizacije ove obaveze država je dužna da opštini nadomjesti nedostajući prihod iz budžeta države na osnovu odluke predsjednika opštine o utvrđivanju iznosa nedostajućih prihoda za određeni mjesec, koja ima snagu izvršne isprave, navedeno je u predlogu izmjena zakona. Ovo znači da bi u slučaju da se opštini smanji prihod, vlada morala da ga nadoknadi preusmjeravanjem nekog drugog prihoda, a ako to odmah ne uradi, predsjednik opštine donosi odluku o tom gubitku i direktno se naplaćuje iz budžeta. Kako bi zakon imao retroaktivno dejstvo, svaki predsjednik opštine bi mogao odmah nadoknaditi gubitak koji je imao zbog umanjenja prihoda od poreza na zarade zbog izmjena zakona o porezu na dohodak fizičkih lica iz 2021. godine. Izmjene ovog zakona, kako se navodi u obrazloženju, izazvalo je smanjenje prihoda 16 opština koje su korisnice egalizacionog fonda. Njihovi gubici su samo u novembru i decembru prošle godine i januaru ove, u odnosu na isti period iz 2021. godine, iznosile 418.000 u Bijelom Polju,
Plavu 194 hiljade, Mojkovcu 118 hiljada, Andrijevici 94, Kolašinu 89 hiljada, a u Tuzima 86 hiljada eura, navedeno je u obrazloženju zajednice opština. Na nedavno raspisanom javnom pozivu 1 za davanje šuma na korišćenje prodajem drveta u dubećem stanju za 2023. godinu, Uprava za gazdovanje šumama i lovištima prodala je oko 60% ukupne drvne mase. Ostvareni prihod po osnovu koncesione i posebne naknade iznosi blizu 9 miliona eura. Iz Uprave za gazdovanje šumama i lovištima kažu da su iz kraja prethodne godine prenijeli oko 5 miliona eura za koje su zaduženja urađena u prethodnoj 2022. godini, a čije rate dospijevaju na naplatu u 2023. godini. Planirani realni potpisani trenutni prihod iznosi oko 14 miliona eura, što predstavlja rekordni poslovni rezultat koji je uprava ikada ostvarila. Kako je istakao VD direktora Uprave za gazdovanje šumama i lovištima Armin Mujević, činjenica na koju smo posebno ponosni jeste da je Uprava za gazdovanje šumama i lovištima napornim, kvalitetnim i odgovornim radom posle samo 3 mjeseca ove godine nadmašila planirani prihod za ovu godinu, koji će do kraja godine iznositi mnogo više. Poređenja radi, istaći ćemo da je na osnovu odluke o davanju šuma u državnoj svojini na korišćenje prodajom drveta u dubećem stanju rekordne sječe u 2023. godini, koju je usvojila vlada Crne Gore, planirano da očekivani minimalni prihodi po ovom osnovu iznose preko 9 miliona eura, a nakon prvog javnog poziva već su nadmašili taj plan. Također, implementacijom programa gazdovanja šumama za 2023. godinu, planirani prihod u budžetu projektovan je na 12,2 miliona eura, a nakon na svega 3 mjeseca iznosi oko 14 miliona i do kraja godine bit će mnogo veći, što predstavlja apsolutni rekord, obzirom da je prethodna 2022. godina, u kojoj je prihod iznosio 9,7 miliona eura, do sada bila rekordna godina, ističu u saopštenju. Saopštavaju da će u narednom periodu nastaviti još intenzivnijim tempom jer žele da kroz odgovorno, održivo, ekološki prihvatljivo i ekonomski isplativo gazdovanje šumama podignu sektor šumarstva na nivo koji zaslužuje i postignu rekordne rezultate koji će biti primjer odgovornog i kvalitetnog poslovanja. Tokom prethodnog vikenda na crnogorskim putevima evidentirano je 40 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedno lice smrtno stradalo, dok je jedno lice zadobilo teške, 20 lica lakše tjelesne povrede. U istom periodu pripadnici saobraćajne policije su u okviru represivnih aktivnosti podnijeli 170 prekršajnih prijava, izdali 1043 prekršajne naloga, oduzeli 11 pari registarskih oznaka i isto toliko vozila isključili iz saobraćaja. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola uhapšena su 42 vozača. Upravo policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i na taj način doprinesu kako ličnoj, tako i bezbjednosti drugih učesnika u saobraćaju. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u skladu s agrobudžetom za 2023. godinu objavilo javni poziv za dodjelu podrške uvođenju inovacija u sektor poljoprivrede za 2023. godinu. Ovim javnim pozivom se utvrđuju uslovi, kriterijumi i način prijavljivanja za korištenje podsticajnih sredstava. Rok za podnošenje zahtjeva za odobravanje projekata je 23. maj 2023. godine. Kroz javni poziv za dodjelu podrške uvođenju inovacija za 2023. godinu, koji je objavilo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, podrška se obezbjeđuje za uvođenje inovativnih tehnologija, odnosno aktivnosti u poljoprivrednoj proizvodnji, uvođenje pametnih tehnologija za borbu protiv klimatskih promjena, uvođenje novih proizvoda ili usluga, te sprovođenju drugih relevantnih aktivnosti koje imaju za rezultat unapređenje konkurentnosti poljoprivredne proizvodnje. Po ovom javnom pozivu maksimalno prihvatljiva investicija iznosi 10.000 eura uz budžetsku podršku do 80% vrijednosti prihvatljive investicije, odnosno do 8.000 eura. Minimalna vrijednost investicije je 500 eura, osim u slučaju kada se investicija odnosi na nabavku atesta za rasprskivače, gdje je minimalna investicija jednaka vrijednosti investicije. Podržat će se sljedeće aktivnosti u svim sektorima poljoprivredne proizvodnje, uvođenje novih tehnologija koje imaju za cilj smanjenje troškova proizvodnje kroz racionalnu upotrebu inputa, vode, pesticida ili đubriva,
uvođenje inovativnih tehnologija u vidu nabavke opreme za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, fotovoltažni sistemi, i to samo u slučaju kada je potrošač energije pogon za preradu poljoprivrednih proizvoda ili objekat za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. U sektoru stočarstva, uvođenje inovativnih praksi u sektor mljekarstva, uvođenje inovacije u pčelarstvu i u sektoru biljne proizvodnje. Rok za podnošenje zahtjeva za odobravanje projekata je 23. maj 2023. godine. Četvrta po redu radionica o medijskoj pismenosti održana je u Pljevljima u okviru projekta Saznaj i razaznaj. Medijsko okruženje, vrste, sadržaje, sloboda izražavanja i dezinformacije, manipulacije i provjera podataka, teme su seminara o medijskoj pismenosti koji se sprovodi kroz projekat Saznaj i razaznaj Instituta za medije Crne Gore u partnerstvu sa AIREX-om i financijskom pomoći ambasade SAD-a. Tako da su svi naši dosadašnji trenizi bili otvoreni za sve građane. Većinu tih učesnika smo okupljali putem javnih poziva, međutim sada smo negdje krenuli sa radom direktno sa institucijama, sa opštinama, sa nekoliko kancelarija opštinskih i škola smo potpisali memorandume o saradnji, jer smo željeli da negdje institucionalno malo učvrstimo medijsku pismenost i tu temu, da zaposleni u opštinama i u školama, generalno nekim javnim preduzećima lokalnim mogu da nastave da se edukuju na ovu temu i da se uvijek mogu institutu obratiti za dodatne treninge. Do sada je kroz ovaj projekat obučeno 45 trenera, održano 38 treninga u Crnoj Gori, od toga 4 u Pljevljima. Radionice su okupile oko 700 građana. To je izazov za svakog trenera koji radi predavanje, ali mislim da će biti interesantno. Pretpostavljam da su velika očekivanja od učesnika da ovom radionicom nešto novo saznaju, iz prostog razloga što je medijska pismenost nešto što nas trenutno više zaokuplje kao tema, koja je dosta aktuelna i dosta nam je nepoznanica, a svi dosta koristimo društvene mreže i mislimo da dosta poznajemo tu temu. I tu se negdje krije izazov ove radionice, krije se izazov i za onoga koji je predavač, da malo rasvijete neke događaje i situacije, i krije se izazov za one koji će prisustvovati ovoj radionici. Kako se vi snalazite u ovoj ulozi trenerice, je li bilo teško pohađati sve te obuke, bilo ih je sigurno dosta? Da, bilo je obuka, međutim ja imam ovo iskustvo lično još od 2008. godine kada sam radila sa Save the Childrenom obuke za takozvani TOT, to su obuke za trenere, gdje sam radila u inkluzivnom obrazovanju kao co-trener, i to je nešto što je meni jeste i primarno obrazovanje i djelatnost, i nešto čemu se ja zaista dobro snalazim, moram priznati, i volim ovo je za mene zaista jedno veliko i lijepo iskustvo i nešto što zaista radim sa velikom ljubavlju. Za četvrtak je planirana radionica u osnovnoj školi Savko Aljković. U Crnoj Gori je na kraju marta bilo 43,86.000 nezaposlenih, 1,7% manje nego u februaru, pokazuju podaci Zavoda za zapošljavanje. Stopa nezaposlenosti je prema mjesečnom izvještaju Zavoda pala sa 19,24% na 18,9%. Najveća stopa 32,7% zabilježena je u julu 2000. godine, dok je najniža bila u avgustu 2009. godine 10,1%. Zavod je od početka godine evidentirao 3,14.000 novozaposlenih. Od početka godine oglašeno je 8,3.000 slobodnih radnih mjesta. Četvrti simpozijum audiologa održat će se u petak 14. i u subotu 15. aprila u Pljevljima. Tema simpozijuma na kojem će govoriti eminentni stručnjaci iz oblasti je sluh djeteta, dijagnostika i terapija. Organizator simpozijuma je udruženje otorinolaringologa Crne Gore. Će biti predavači, poznati profesori iz ove oblasti koji su audiolozi i koji se tim bave. Imaćemo profesora iz Švajcarske, kod kog sam ja bila na dijelu subspecijalizacije. Imaćemo profesora iz Novog Sada, iz Beograda. To će sve naravno u programu biti tačno rečeno. Ali simpozijum će otvoriti naš akademik profesor Čolović, koji će da govori o prvom akademiku i jednom, najvjerovatnije, prvom doktoru u Pljevljima, akademiku profesoru Urošu Ružičiću. Uroš Ružičić je neko ko se bavio zdravim odojčetom, osnivač neonatologije. Dao je temelje i bio je donator klinike Tiršove u Beogradu.
dječje klinike, a 1928. godine je pomogao da se napravi Dom narodnog zdravlja u Pljevljama. Tako ćemo da počnemo, a krećemo sa svim onim što je vezano za dijete, a vezano za sluh. Akcenat je na screening dijagnostici, koja je uvedena u Crnoj Gori 2018. godine. U svijetu je krenula, uvedena 1946. godine se počelo razmišljati, ali definitivno u Crnoj Gori je od momenta kada sam ja postala audiolog, kada smo nabavili u 9 crnogorskih porodilišta aparate koje se zove otoakustička emisija i koje se zvanično u svijetu upotrebljavaju za otkrivanje sluha, stanja sluha djetetu na rođenju. Znači, ispitujemo zdravo dijete i među tom zdravom djecom otkrivamo oštećenje koje može biti genetsko, može biti nastalo u toku trudnoće, u toku porođaja i treba da reagujemo na vrijeme da bismo dobili dijete koje će čuti zahvaljujući aparatima, zahvaljujući kohlearnom implantu i koje će progovoriti. Zapravo, čitav akcenat je na to da dijete ne bude gluvonijemi habitus, nego da bude dijete koje će ići u redovnu školu, imati razvijen govor, jer prva i osnovna funkcija da bi se razvio govor jeste sluh. A da bi se razvio govor, razvijaju se i sve druge intelektualne funkcije. I to je jako važno i to je jako važno i zato smatram da ovoga puta ćemo akcenat staviti na to. Prelazimo na sportske aktualnosti. U okviru 29. kola prve crnogorske fudbalske lige Rudar je poražen od Mornara rezultatom 2:0. Bila je ovo veoma značajna utakmica za Pljevljski klub kako bi se u direktnom duelu približili Mornaru u baraž zoni. Međutim, Rudar je uspio da ostane neporažen. Golove za domaćine postigao je Vujačić u 34. i 79. minutu. Barani su igrali posljednjih pola sata i sa igračem manje, ali ni to nije pomoglo da ostvare pozitivan rezultat na teškom gostovanju. Rudar je trenutno pretposljednji na tabeli sa 27 osvojenih bodova, jedan više od posljednje plasirane Iskre. Državno prvenstvo za poletarce, pionire i nade dobro je došlo pljevaljskim karatistima da pokažu formu koja je u ovom trenutku na dobrom nivou. Osvajači medalja sa ovog prvenstva obući će reprezentativni kimono na Balkanskom prvenstvu koje će se održati kraj maja. Iz nedelje u nedelju pljevaljski karatisti ne prestaju da donose medalje sa turnira širom Crne Gore. Proteklog vikenda održano je državno prvenstvo za poletarce, pionire i nade na kojem su značajne rezultate ostvarili karate klubovi iz našeg grada, Potoci i Ris. Takmičari Potoka okitili su se sa ukupno 19 medalja, po 6 zlatnih i srebrnih i 7 bronzanih, za 4. poziciju u generalnom plasmanu klubova. Najsjajnija odličija osvojili su Miloš Popadić, Dušan Borović, Neda Beljkaš čak 3 zlatne medalje u katama, borbama i ekipno sa Mateom Leovac i Natašom Šubarić. I muškom kata timu u sastavu Cupara, Perović i Popadić pripalo je zlato. Srebrnim odličjem okitili su se Cupara, Leovac, Šubarić, Đurović, Pejović i muški kata tim u sastavu Beljkaš, Vujanović i Drobnjak. Treće mjesto u svojim kategorijama osvojili su Perović, Šubarić, Cupara, Leovac, Đaković, Đurović i ženski kata tim Zindović, Đurović i Grujičić. Iz karate kluba Potoci navode da je dobar rad urodio plodom i da su sada ostvarili zacrtani cilj. Takmičari karate kluba Ris nastupili su u konkurenciji borbi i vratili se u Pljevlja sa 6 medalja, 2 zlatne, 1 srebrna i 3 bronzane. Novi državni prvaci su Anđela Aranitović i Darija Savić. Zvanje vicešampiona pripalo je Valentini Cvijović, dok su bronzano odličije osvojili Dina Katana, Arijan Đukljan i Marija Savić. Zadovoljstvo zbog postignutih rezultata iskazali su treneri u ovom klubu Bajić i Aranitović. Svi osvajači medalja izborili su plasmana Balkansko prvenstvo koje će se održati kraj maja. Na državnom prvenstvu u Bijelom polju učestvovalo je preko 400 takmičara iz 32 kluba.
primis jutra, na sjeveru prijepodne umjerena ili povećena oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Vjetar slab promjenjivog smjera, tokom jutra ponegdje umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 9, najviša dnevna od 9 do 20 stepeni. Za kraj još jednom najvažnije vijesti dana. Potpisan je memorandum o razumijevanju između vlade, elektroprivrede i kompanije Chaiton Capital u pogledu stvaranja okvira za finansiranje i implementaciju investicionog plana industrijske infrastrukture u Pljevljima. Državni budžet garant za opštinske prihode. Uprava za gazdovanje šumama i lovištima prodala oko 60% ukupne drvne mase na prvom raspisanom javnom pozivu. Objavljen javni poziv za dodjelu podrške uvođenju inovacije za 2023. godinu. Seminar o medijskoj pismenosti namijenjen populaciji starijoj od 35 godina. Četvrti simpozijum audiologa u petak i subotu u Pljevljima. Pljevejski karatisti zapaženi na državnom prvenstvu za poletarce, pionire i nade. Vrijeme s jutra umjerena ili povećena oblačnost, tokom dana sunčani periodi. Uvaženi gledalci, pratili ste još jedno izdanje Pljevejske hronike. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.